Ženaza predsjedniku stranke Demokratske akcije Sulejmanu Tihiću, koji je sinoć preminuo u bolnici Koševo, bit će klanjanja sutra u Sarajevu i Bosanskom Šamcu. U prostorijama stranke u Sarajevu otvorena je i knjiga žalosti. Ujutro u 9 sati bit će izloženo tijelo Sulejmana Tihića u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U 11 sati je komemorativna sjednica u velikoj sali parlamenta Bosne i Hercegovine. U 12 sati će se klanjati dženaza pred parlamentom Bosne i Hercegovine i onda ispraćaj do Bosanskog Šamca, gdje će se u nakonik Indije namaza klanjati dženaza i u Bosanskom Šamcu. Dženazu će predvoditi i klanjati reis ul ulema Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Već u 11 sati otvorena je knjiga žalosti u prostorijama stranke u ulici Mehmeda Spahena broju 14. Upoznat sam sa protokolom parlamenta i on će otvoriti knjigu žalosti u parlamentu Bosne i Hercegovine, jer je Sulejman Tihić, usto što je i predsjednik stranke Demokratske akcije, on je i predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Komemorativne sjednice će se održati i u svim općinskim organizacijama u Bosni i Hercegovini, a danas je održana u Narodnoj skupštini RS-a. Tihić je preminuo u 63. godini nakon duge i teške bolesti, a proteklih mjeseci je bio smješten na klinici za anesteziju i reanimaciju kliničkog centra u Sarajevo. Iz biografije Sulejmana Tihića gotovo da nije poznato da je bio jako dobar muzičar. Bio je član grupe Crveni plamenovi, koja je osnovana 70. godina. Mane, kako su ga zvali njegovi prijatelji u Bosanskom Šamcu, svirao je bas gitaru. Crveni plamenovi bili su grupa lokalnih šamačkih vatrogasaca. Životni put Sulejman Tihić počeo je u Bosanskom Šamcu. Rođen je 26. novembra 1951. Pravni fakultet je završio 75. godine u Sarajevo. Od te godine pa sve do 83. radio je kao sudija i javni tužilac u rodnom gradu, a od 83. do 92. godine bavio se advokaturom. Od početka rata, tačnije od maja do augusta 1992. bio je zatočenik u logorima u Bosanskom Šamcu, Brčkom, Bijeljini, Batajnici i Sremskoj Mitrovici. Vrijeme provedeno u logorima ostavilo je ogromne posljedice po njegovo zdravlje. Već od 1994. pa do 1996. godine obnaša dužnost šefa konzularnog odjela ambasade BiH u Njemačkoj. Naredne tri godine bio je ministar savjetnik u Ministarstvu vanjskih poslova BiH. U tom istom periodu bio je i poslanik u Narodnoj skupštini RS-a. I naredne dvije godine, dakle od 2000. do 2002. godine, zadržat će se u Narodnoj skupštini, a obnašao je funkciju potpredsjednika. Od 2002. pa naredne četiri godine bio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Politička karijera Sulejmana Tihića vezana je isključivo za stranku Demokratske akcije. Postao je njen član 1990. godine kada je stranka i osnovana. Nakon što se njen prvi predsjednik Alija Izetbegović nije kandidirao, na kongresu stranke održanom 2001. godine Tihić je izabran za njenog drugog predsjednika. Drugi mandat mu je povjeren na četvrtom kongresu, kao i četiri godine kasnije na petom, te na konvenciji SDA održanoj 1. februara 2013. godine. U povodu obilježavanja 6. aprila, dana oslobođenja Sarajeva od fašizma, 2008. godine dodijeljeno mu je priznanje za promoviranje tekovina antifašizma. Odlukom općinskih vijeća grada Bihaća i Odžaka imenovan je počasnim građaninom ovih BiH gradova.